Sve prethodne izjave koje je Joe Biden dao o Hašimu Tačiju date su bez znanja o tome šta se nalazi u istrazi ili u optužbama pred specijalizovanim većima i specijalizovanom tužilaštvu, kaže bivši zvaničnik State Departmenta i Saveta za nacionalnu bezbednost Bertrand Brown. U diplomatiji mi se susrećemo sa različitim ljudima i izgovaramo razne prigodne stvari. Pogledi i izjave se uvijek mogu promeniti kada se dobiju nove informacije, kaže Brown, na pitanje kako vidi svojevremenu Bidenovu izjavu da je Tači kosovski George Washington. Kada je reč o izjavi Hašima Tačija i zvaničnika takozvane OVK ispred specijalizovanih veća i specijalizovanog tužilaštva Kosova, da je upravo ova oružana formacija stvorila državu Kosovo zajedno sa SAD-om, NATO-om i Evropskom unijom, Brown kaže da su zločini koji se Tačiju i ostalima stavljaju na teret počinjeni bez znanja i bez ikakve podrške američke vlade. Ratni zločini i zločini protiv čovečnosti su nedopustivi, bez obzira na političku motivaciju počinilaca, naglasio je Brown.